Socijalističkoj narodnoj partiji je potreban radikalan zaokret i to prije oktobarskih izbora, kazao je šef poslaničkog kluba te stranke Aleksandar Damjanović. Damjanović je indirektno potvrdio da je nedavno održan sastanak na kojem je dio članstva tražio ostavku predsjednika partije Srđana Milića, prenose crnogorski mediji. Prema njegovim riječima na sastanku su bili svi članovi poslaničkog kluba osim Snežane Jonice, kao i članovi opštinskih odbora u kojima je najveći dio članstva SNP-a. Damjanović je ponovio da ključni razlog za odbijanje predloga partije da postane ministar financija u vladi izbornog povjerenja je to što nije ispoštovan uslov SNP-a da se održi referendum za članstvo u NATO-u. Bivši ministar financija Radoje Žugić imenovan je za savjetnika predsjednika vlade Mila Đukanovića. Žugić je bio ministar financija i guverner Centralne banke Crne Gore. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da je opozvani šef misije pri Evropskoj uniji Duško Lopandić pogriješio budući da nije obavijestio Ministarstvo spoljnih poslova o izložbi o Alojziju Stepincu u Evropskom parlamentu. Dodao je i da je prošle godine u dogovorima bilo predviđeno da ambasador iz Rima pređe u Brisel. Lopandića će na mjestu šefa misije zamijeniti Ana Hrustanović, dosadašnja ambasadorka Srbije u Rimu. Beograd i Priština potvrdili su otvaranja dva nova administrativna prelaza do kraja septembra ove godine na redovnom trilateralnom sastanku u Briselu. Otvaranje dva nova prelaza na administrativnoj liniji dogovoreno je u aprilu prošle godine poslije razgovora premijera Aleksandra Vučića sa predsjednikom vlade u Prištini Isom Mustafom u kabinetu evropske šefice diplomatije Federike Mogherini u Briselu. Jedan prelaz bit će prema Raškoj, a drugi prema Medveđi, rekao je Vučić poslije tog sastanka. Građani Britanije su prema nepotpunim rezultatima referenduma odlučili da poslije 43 godine napuste Evropsku uniju, javio je jutros BBC. Prema prognozama BBC-a 52% građana se izjasnilo za izlazak iz Evropske unije, dok je 48% bilo za ostanak u uniji. Britanska funta u drastičnom padu je poslije vijesti o ishodu glasanja. Zabilježena je rekordna izlaznost 72,2%, saopštila je izborna komisija. Nazivajući ovaj referendum istorijskim, BBC navodi da su London i Škotska glasali ubjedljivo za ostanak u Evropskoj uniji, što nije bio slučaj sa sjevernim dijelom Engleske. Glasači u Velsu su u velikom broju podržali izlazak iz Evropske unije. Mediji već spekulišu da bi to moglo koštati funkcije britanskog premijera Davida Camerona, koji je bio za ostanak u uniji. Bivši gradonačelnik Londona Boris Johnson, koji se zalagao za izlazak iz Evropske unije, sada se smatra vodećim kandidatom za Cameronovu zamjenu. Njemački ministar spoljnih poslova Frank-Walter Steinmeier izjavio je povodom odluke Britanaca da napuste Evropsku uniju da je to tužan dan za Evropu i Veliku Britaniju. On je to izjavio uoči sastanka ministara spoljnih poslova Evropske unije u Luksemburgu. Vrijeme u Crnoj Gori sunčano i toplo uz povremeno malu ili umjerenu oblačnost. Poslije podne u sjevernim i centralnim predjelima, tokom noći i u južnim uz nešto više oblaka, lokalno je moguće kratkotrajno kiša ili grmljavina. Vjetar uglavnom slab do umjeren, istočnih smjerova na primorju promjenjiv. Najviša dnevna temperatura vazduha do 37 stepeni.